Radomir Putnik rođen je 24. januara 1847. godine u Kragujevcu, gde je završio osnovnu školu i niže razrede gimnazije, a potom stupio u artiljerijsku školu. Kao mlad oficir po završetku školovanja službovao je u artiljerijskim jedinicama. Tokom srpsko-turskih ratova komandovao je rudničkom brigadom. Posebno se istakao prilikom oslobođenja Niša. Po završetku ratova, Radomir Putnik nastavio je sa stručnim usavršavanjem. Preveden je u generalštabnu struku. Predavao je na Višoj školi Vojne akademije. Tokom srpsko-bugarskog rata 1885. bio je načelnik štaba Dunavske divizije. Mirnodopske godine vojne službe bile su obeležene radom u glavnom generalštabu na dužnostima načelnika spoljnog odseka, zatim operativnog odeljenja i pomoćnika načelnika glavnog generalštaba. Na tim dužnostima posvetio se modernizaciji srpske vojske, formiranju savremenih vojnih institucija i obrazovanju nove generacije generalštabnih oficira. Radomir Putnik odškolovao je oficire koji su se tokom epohe ratova nalazili na najznačajnijim komandnim i štabnim dužnostima u srpskoj vojsci. Kao politički nepodoban, penzionisan je 1896. godine. U penziji se posvetio pisanju vojnih dela i honorarnom pripremanju oficira za polaganje ispita. Reaktiviran je nakon majskog prevrata i promene kraljevske dinastije u Srbiji. Postavljen je na dužnost načelnika glavnog generalštaba. U toku decenije koja je prethodila epohi balkanskih ratova, pet puta je bio ministar vojne. Na tim dužnostima posvetio se pripremama srpske vojske za ratove, nabavci savremenog naoružanja i vojne opreme, kao i poboljšanju i osavremenjivanju sistema obuke i nastave u srpskoj vojsci. Tokom balkanskih ratova bio je na čelu štaba vrhovne komande. Uspešno je rukovodio pobedonosnim vojnim operacijama srpske vojske. Nakon Kumanovske bitke unapređen je u čin vojvode. Idejni je tvorac srpskog ratnog plana za slučaj rata sa Austro-Ugarskom. Početak Velikog rata zatekao ga je na lečenju u Austro-Ugarskoj. Odatle se, nakon niza problema, vratio u zemlju pred sam početak Cerske bitke. Predvodeći srpsku vrhovnu komandu tokom prve dve ratne godine, često je iz bolesničke postelje izdavao potrebne naređenje. Star i bolestan prešao je Albaniju. Kroz albanske vrleti na rukama su ga nosili njegovi vojnici. Smenjen je po dolasku u Skadar odlukom regenta Aleksandra na grub i neprimeren način. Za svoju smenu saznao je po dolasku na Krf od blagajnika koji mu je doneo za ostale plate. Sa Krfa je otišao na lečenje u Nicu, gde je i umro 17. maja 1917. godine. Njegovi posmrtni ostaci preneti su u otadžbinu i sahranjeni na novom groblju tek 1926. godine. Vojvoda Radomir Putnik bio je jedan od najvećih srpskih vojskovođa koji je srpsku vojsku odveo u brojne pobede.